Skupštini Srbije, pored Odbora za evropske integracije, postoji i Odbor za pridruživanje Evropskoj uniji, znači koji prati sam postupak pregovora i pridruživanja i sprovođenje tih dogovora. I ono što je jako važno reći da mi želimo da pratimo i implementaciju svih projekata koje je Evropska unija do sada donirala, finansirala po različitim osnovama. Ovo je jedan dobar primer kako Srbija može višestruko da iskoristi fondove Evropske unije i projekte koji se ulažu u Srbiji. Ono što mi kao društvo smo zajedno konstatovali na ovom sastanku, to je da nam sistem obrazovanja jednostavno kaska za uvođenje novih tehnologija, da moramo da počnemo da radimo i reformu sistema obrazovanja i onaj deo koji se odnosi na dobijanje novih zanimanja koji ćemo kroz ovakve projekte imati, a koji do sada nisu prepoznati kroz sistem državne uprave, znači kao na primjer što je RFZZO, koji recimo ne prepoznaje nomenklaturu zanimanja ljudi koji rade u ovakvim sistemima kod upravljanja otpadom. I to je ono na čemu moramo da radimo kao država i ministarstva koje se bave time, ne samo zaštite životne sredine, nego ministarstvo zdravlja, ministarstvo rada, ministarstvo ekonomije. I zbog čega pričamo stalno o reformama i o promenama, to je da moramo da se prilagođavamo novim trendovima i svemu onome što Srbija dobija praktičnim otvaranjem poglavlja, svakog poglavlja u pregovorima sa Evropskom unijom.